lipa mala polovična fabrika. Я думаю, что
Yeah.
Ozbi me sa kuma,
Posizione la moneta Krećemo, da, sad će bar jaktar da stane, pa on će, mi ćemo iza njega i svi onda iza nas. Pratite nas, to je to, samo lagano. Okay.
Thank you.
Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se služitelj Boži Igor, sluškinje Božije Teodori, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se služitelj Boži Igor sa sluškinjom Božijom Teodorom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se sluškinja Božija Teodora, služitelju Božijem Igoru, ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se sluškinja Božija Teodora sa služiteljem Božijim Igorom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Zaručuje se sluškinja Božija Teodora, služitelju Božijem Igoru, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Sad ćete mi odustati, kudu sam. Stupite se u brak sa Teodorom koji vidite pred sebe. Da. Niste se obećali neko drugo? Nisam. Neko vas nije na to primorao? Svoje voljo? Tako je. I pri tome ostajete. Znate ili vi Teodora čvrstu i slobodnu volju i želju da stupite u crkveni brak sa Igorom koga vidite pored sebe. Da. Niste se obećali nekom drugo? Ne. Nije vas neko na to primorao? Ne. Svojom voljom? I pri tome ostajete. Aha, da ne zapisam. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada svagda i u vekove vekova. Amin. U miru Gospodu se pomolimo. Amin.
za višnji mir i spasenje duša naših Gospodu se pomolimo, za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Boži i crkava i sjedinjenje svih Gospodu se pomolimo, za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo, za preosveštenog episkopa našeg Irineja, za časno prezviterstvo u Hristu, đakonstvo za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo, za ovaj grad, za svaki grad, kraj one koji verom borave u njima, Gospodu se pomolimo, za blago rastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo, za one koji plove, putuju, boluju i stradaju, za paćenike, sužnje, izgnanike i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo, da nas izbavi od svake nevolje, opasnosti, gnjeva i nužde, Gospodu se pomolimo, da ovaj brak bude blagosloven kao onaj u Kani Galilejskoj, Gospodu se pomolimo, da im se podari čednost i porod na dobro, Gospodu se pomolimo, da se obraduju gledajući sinove i kćeri svoje, Gospodu se pomolimo, da im se podari uživanje u dobroj deci i besprekoran život, Gospodu se pomolimo, da se daruje njima i nama sve što tražimo za spasenje, Gospodu se pomolimo, da nas izbavi od svake nevolje, opasnosti, gnjeva i teskobe, Gospodu se pomolimo, zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu Bogorodicu i uvek devojku Mariju sa svima svetima, sami sebe i jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Bože sveti, ti si stvorio čoveka od praha i od rebra njegovog sazdao ženu, učinio njegovom suprugom i pomoćnicom prema njemu. Jer je tako bilo ugodno tvome veličanstvu da čovek ne bude sam na zemlji. Ti sada, Gospodaru, pruži ruku svoje svetog prebivališta svoga i sveži služitelja tvoga Igora i sluškinju tvoju Teodoru, jer ti vezuješ muža i ženu, druži ih u jedno telo. Venčaj ih i daruj im porod i da uživaju u dobroj deci. Jer si ti koji vlada i tebi slavu uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i kroz za sve vekove vekova. Venčava se služitelj Boži Igor sa sluškinjom Božijom Teodorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se služitelj Boži Igor sa sluškinjom Božijom Teodorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se služitelj Boži Igor sa sluškinjom Božijom Teodorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Imamo i ono mi tri vrste. Venčava se sluškinja Božija Teodora sa služiteljem Božim Igorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božija Teodora sa služiteljem Božim Igorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božija Teodora sa služiteljem Božim Igorom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospode i Bože naš, slavom i čašću venčaj ih. Gospode i Bože naš, slavom i čašću venčaj ih. Gospode i Bože naš, slavom i čašću venčaj ih. Položio si vence od dragoga kamenja, život su tebe tražili i dao si premudrost. Pazimo. Amen.
ti, premudrost, premudrost, pravo stojimo, čujmo sveto evanđelje, mislimo. Od Jovana sveto evanđelje čita se. Pazimo u vreme ono bi svadbu Kani Galilejskoj, majka Isusova beše onde, pozvaše na svadbu Isusa i njegove učenike, i kada je nestalo vina, reče majka njegova, nemaju vina, Isus joj reče, šta ja imam sa tobom, ženo, još nije došao čas moj, i majka njegova reče slugama, što god vam kaže, učinite, a onda beše šest kamenih sudova po propisu judejskog očišćenja, koji su zahvatili po dva ili tri metrita, i reče im Isus, napunite sudove vodom i napuniše do vrha, tada im reče, zahvatite i odnesite pekarniku i odnesoše, a kada trpezar okusi vodu koja je postalo vino i nije znao otkuda je, a sluge koje su zahvatile znale su pozvom na doženju i reče mu, svaki čovjek iznese prvo dobro vino, a kada se gosti opije onda slabije, ti si čuvao dobro vino do sada, ovo učini Isus u Kani Galilejskoj, kao početak čuda i objavi slavu svoju i učenici njegovi poverovaše u njega. Gospodu se pomolimo, Gospode Bože naš, ti si u svom spasiteljskom staranju udostojio svojim prisustvom u Kani Galilejskoj pokazao da je brak častan. Ti sada, gospodaru, sačuvaj u miru i slozi iz ljubavi služitelja tvoga Igora i sluškinju tvoju Teodoru, koje si udostojio da se međusobno sjedine. Učini da im brak bude častan, postelju njihovu sačuvaj neukaljanu. Pokaži dobru volju da njihovo zajedničko življenje ostane neukaljano, udostoji da dožive duboku starost i da čistim srcem izvršavaju tvoje zapovesti. Jer si ti naš Bog, Bog koji ukazuje milost i spasava, i slavu znosimo tebi, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Savdan, savršen, svet, miran i bezgrešan od Gospoda molimo. Anđela mira, vernog vođu, čuvara duša i tela od Gospoda molimo. Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda molimo. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu od Gospoda molimo. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda molimo. Kraj života našeg da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu molimo. Izmolivši jedinstvo vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. I udostoj nas, Vladiko, da smelo i neosuđeno smemo prizivati tebe nebeskoga Boga Oca i govoriti. Koji si na nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo tvoje. Da bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne vedi nas u iskušenje. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonite. Gospode Bože naš, Ti si sve stvorio svojom moći, učvrstio si vaseljenu i ukrasio si venac svega što si tvorio, blagoslovi svojim duhovnim blagoslovom i ovu zajedničku čašu koju dajiš ovima koji stupaju u bračnu zajednicu, jer je blagosloveno ime Tvoje i proslavljeno carstvo Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha,
sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sina, amin. Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Sada i uvek i blagosloven kao Isak i raznoži se kao Jakov, vršeći u miru pravednosti Božije. Gospodu se pomolimo. I ti, nevesto, budi uzvišana kao Sara i obraduj se kao Reveka i raznoži se kao Rahilja, veseleći se mužu svome i čuvajući granice, jer je tako blagoizvoleo Gospod. Gospodu se pomolimo. Bože, Bože naš, ti si bio prisutan u Kani Galilejskoj i blagoslovio si tamošnji brak, blagoslovio ove služitelje tvoje, koji tvojim promislom stupiše u bračnu zajednicu. Blagoslovi njihov korak, život im ispuni dobrom, primi vence u carstvu tvoje, čuvajući neukaljane u vekove vekova. Gospodu priklonimo. Otac, Sin i Sveti i Duh Sveta, jednosušna i životvorna Trojica, jedno božanstvo i carstvo neka vas blagoslovi, neka vam podari duh život, dobru decu, napredak u životu i veri, neka vas ispuni svim dobrima na zemlji i udostoji vas da uživate obećanim dobrima zastupničkim molitvama Svete Bogorodice i svi sveti i tvoji. Premudrost. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Hristos, istiniti Bog naš, koji u Kani Galilejskoj pokazao da je brak častan, molitvama prečiste svoje matere, sveti slavnih i svake hvale dostojni apostola, svetoga Vasilija velikoga, Grigorija Bogoslova, Jovana Zlatosta, svetoga velikog mučenika Georgija i Prokopija i svi sveti da nas pomiluje i spase kao dobar i čovjek koji ljubi. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, dragi mladenci, kumovi, okićeni, veseli svatovi,
u Svetom pismu se kaže, ostavit će čovek oca svoga i majku svoju i prilepit će se ženi svojoj i dva tela postaće jedno telo i ono što je Bog sastavio čovek nikada da ne rastavlja. I vas dvoje krunisali ste danas svoju vezu, izgovorili ste i ono sudbonosno da, dva tela slili ste u jedno telo, dve ljubavi, jednu ljubav, dve želje u jednu želju. No ne, međutim, ne bude to sve lepo i ružičasto kao što danas izgleda. Životni talasi ne miluju ničiju životnu barku, pa neće štedjeti ni vašu, ali ako vas dvoje budete imali prvenstveno vere, nade, ljubavi i poverenja jedno u drugo, životni talasi će samo uzdrmati vašu životnu barku, ali je nikada neće moći prevaliti. Svi mi ovdje okupljeni molili smo se na ovoj svetoj tajni da vam Gospod Bog podari častan brak, da vam podari neukaljanu bračnu zajednicu, da vam podari da vidite decu, dece svoje. Molili smo se onako kako bi se svaki roditelj molio za svoje dete. Ja vam od srca želim da ovaj hram dolazite, liturgije da slušate, žive da pominjete, gde vas dvoje budete Boga prizivali, zasigurno će vam tu Bog i pomagati. On vas izbavio muke i dušmanske ruke uvijek imali, siromašnima davali, a Bog vam zato uzvraćao srećom, beričetom i napretkom. Također vam od srca želim radost i od Boga milost, od ove svetinje blagoslov. Na putu vas sreća susretala, molitva vam Bogu dopirala, što budete molili, Bog vam darovao. Amin. Bože, daj. Vi sad, ko bude želeo, prići ćete celivati, darivati njima za zdravlje evanđelje, slikati se ispred oltara. Vi prvi pokupite. Prvo, mi kod oltara i onda svi ostali. Vi izvolite celivati evanđelje, krst ko želi.
Zajedničku prijavu podnijeli su verenici Igor Kostadinović i Teodora Popović. Da ne postoje zakonske smetnje ili zabrane za sklapanje vašeg braka, svedoci su Miloš Jovanović i Staša Jovanović.
Sad ćemo preći na sam čin sklapanja vašeg braka. Molim vas da mi oboje odgovorite da li postoji zakonska smetnja ili zabrana za sklapanje vašeg braka. Ne. Ne. Dragi mladenci, pošto ste se lepo, dobrovoljno i jednoglasno dogovorili da živite u bračnoj zajednici, jeste svesno i odgovorno zaključili da će vam tako biti i lepše i bolje, neću vam, kao što je to uobičajeno, čitati članove porodičnog zakona. Ali ipak, treći član tog zakona glasi. Brak je zakonom uređena zajednica života muškarca i žene. Brak se uređuje zakonom samo onda kada ne može drugačije. Zbog toga ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije, nego što to bilo koji zakon može da predvidi. Želim da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom, da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih, ali i najlepših poslova u vašem životu. Savjetujem vam da ne žurite, da štedljivo trošite i reči i osjećanja. Nemojte odmah potrošiti sve, već rasporedite svoju ljubav i uzajamno poštovanje na svaki dan zajedničkog života. Zakon kaže da su muž i žena u bračnoj zajednici ravnopravni. A to može i lepše da se kaže. Povećajte svoje obaveze da ne biste ugrožavali prava drugih. U ovom današnjem svečanom činu stekli su se ne samo vaša obostrana ljubav, već i vaši pojedinačni i zajednički interesi. Brak ne može biti cilj, on je samo mogućnost da se vaši drugi interesi lakše i lepše ostvare. Zato stalno gradite svoju vezu, proširujte njene granice i ne dajte da se začauri, olenji, uspava, da prestane da živi i postoji. Bogatite svoj zajednički život. Budite realni i odmereni kad određujete svoje ciljeve i želje, a jaki i uporni kad treba da ih ostvarujete. Ne možete se baviti samo ljubavlju. Ljubav je lepa samo kad se podrazumeva, kad prati sve ostale naše aktivnosti, kad nam daje snage da se što uspešnije ostvarimo kao ličnosti i članovi društva. Budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga, branite ga od svih iskušenja i smatajte ga dragocenim za svoju sudbinu i svoju sreću. Neka ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Sad vas molim da pred prisutnim svedocima na sledeće pitanje odgovorite odgovorom da ili ne. Da li vi, Igore Kostadinović, slobodno pristajete da sklopite brak sa Teodorom Popov? Da. Hvala. Da li vi, Teodora Popov, slobodno pristajete da sklopite brak sa Igorom Kostadinovićem? Da. Molim vas da mi se oboje izjasnite o prezimenu s kojim ćete se u budući služiti. Igore? Kostadinović. Teodora? Popov Kostadinović. Hvala. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. U ime grada Novog Sada, uz moje sudjelovanje kao matičara, uz prisustvo vaših svedoka, proglašavam da su brak sklopili Igor Kostadinović i Teodora Popov. Gradske uprave za opšte poslove, matičarske službe, svoje lično ime, čestitam, želim sve najlepše. Čestitam, čestitam. I kao što reči jedne lepe pesme kažu, a neka sve to bude zapečaćeno poljubcem. Prvi supružnički poljubac, poljubite se!
Gospođo Popov Kostadinović, molim vas da se prvi put potpišete svojim novim prezimenom. Teodora Popov Kostadinović. Po dva. Dobro mi stoji. Teodora, kad završiš, pogledat ćeš samo ka meni. Osmeh! Odličan. Da, nema već. Hvala. Sad ja moram. Pod broj jedan, puno ime i prezime. Lepo, čitko. U, to će mi biti. Krasnopis. Kakav škrapovis, krasnopis. Ovo je i da hoće, nemoj. Isto, Igore, kad završiš, pogledat ćeš k meni. Odlično. Osmeh, još jedno. Odlično. Ne pišem hvala. Tako često, pa sam malo i zaboravio. Staša, molim vas. Ako možda se otkuca, ono. Kada je mogao se otkuca. Da, da, lapo. Po broj dva, puno ime i prezime. Da, po dva. Po dva. Niko mene ne sluša. Kumo, kad završiš, pogledat ćeš ka me... O, ili kako hoćeš, možeš i pre. Niko, mate. Dobro, Jovanović je pa. Osme. Da si krenula od prezimena, onda ne. Odlično. Hvala, što se mi čuo. Miloše. Dobro je, da, malo tu za baš uvijek. Aha, one. Pa da. Dobro, pored, ovo ćemo. Kume, isto, kad završiš, pogledaš ka meni. Hvala, hvala. Dobro. Osmeh. Odlično. Izvolite, niče. E, hvala, izvolite. Eto. A nema za sve, da. Znamo, skupiti se nikoliko, ako spojimo čaše, a tako da je prekrivamo osobu, da? Da. Ne, ja ne. Koliko možemo, možemo. Evo ja kao ima. Ja na pojebe. Zapravo ni ne vidi se ovaj da palimo. Može pogled ka meni, osmeh. Mi te gledamo, ne brini. I živjeli! Živjeli. Živjeli. Sad!